Na prestižnom HIPO međunarodnom takmičenju iz engleskog jezika koje se održava širom Evrope već 8 godina, učešće je uzela i Ljubica Blajić, učenica 6. razreda osnovne škole Knez Lazar u Lazarevcu, koja se na osnovu postignutih rezultata plasirala u samo finale olimpijade. Nakon sastanka odbora HIPO asocijacije doneta je odluka da se finalni krug održi online u periodu od 14. do 19. septembra. Da, Ljubica Vlajić je izuzetno talentovana devojčica, znači od kako radim, jedna od najjačih talenata, ali za ovo takmičenje nije dovoljan samo talenat, jako je potreban i rad i koncentracija, a ona sve to ima. Inače, ovo nije obično takmičenje, ove vrste olimpijade i održava se već 8 godina i godine u godinu sve više i više zemalja se priključuju. Ove godine bilo je 60.000 takmičara iz 50 zemalja, to je u prvom krugu. U drugom krugu je bilo 6.500 takmičara iz 40 zemalja i u ovom polufinalnom, gde se Ljubica plasirala, to jest u finalnom delu, od 300 takmičara ona je među 5 iz Srbije, znači jedna, i tako da ona predstavlja ne samo takmičenje, već i zemlju Srbiju. U početku jeste bilo treme, ali kada radim ono što volim, onda nema čega da se plašim, a i nastavnica mi je pomogla da savladam moj strah. I na takmičenju uopšte nisam se nadala da ću da prođem u finale, ali eto, ipak se to dogodilo. Engleski jezik volim zato što mogu da vidim svet sa druge strane, kako oni tamo shvataju stvari i kako pričaju engleski. I mogu da se sporazumem sa dosta ljudi i da upoznajem nove ljude kada odem, na primjer, u neku drugu državu. A i engleski pomogao bi mi u daljem školovanju i inače u životu. Rad izgleda tako što ih samo upućujete na neke stvari. Znači, to je pravila u gramatici, u pisanju i tako. A inače, fond reči i tako ona sama stiče i ona je to još za 3 godine, onako u nekom našem zajedničkom razgovoru, gledajući televiziju i tako, čitajući, i to sve to sama. Znači, to nastavnik ne može toliko da utiče. Znači, samo ove neka osnovna pravila u engleskom jeziku. Pored engleskog jezika dosta volim umetnost i slikarstvo, zato pogađam nižu osnovnu muzičku školu i sviram harmoniku, a isto volim da se bavim slikarstvom jer je to sve nekako i engleski također kao način izražavanja i gledanja svijeta sa druge strane, i onda je to meni tako zanimljivo i sve je to nekako povezano i zato mi se to jako sviđa. Olimpijada iz engleskog jezika za decu iz celog sveta privodi se kraju, a njene aktivnosti nisu prekidane ni tokom pandemije. Podsjetimo da su kandidati prošli preliminarni i polufinalni krug testiranja u svojoj zemlji u posebno akreditovanim centrima, dok se finalni krug već 6 godina organizuje u gradu Lido di Jesolo u Italiji. Konkurencija znači od 300 učesnika, to je deca od 9 do 19 godina. Sad u njenoj kategoriji konkretno mislim da je samo 80. Ne znam koje su pravila, koliko njih prolazi baš finale, da li njih 3, 5, to ne znam, ali su mi očekivanja jako pozitivna. Ja ću se potruditi da budem što bolja, pa sad vidjet ćemo šta će biti. Takmičenje organizuje Global HIPO asocijacija u saradnji sa Global Input agencijom, koja zajedno sa Londonskom privrednom komorom već 15 godina edukuje, testira i sertifikuje znanje iz engleskog jezika svih zainteresovanih na teritoriji Italije i Balkana. Državni koordinatori biće pozvani u Italiju da učestvuju u ceremoniji proglašenja i dodele pobednika, koja će se održati 22. oktobra u 15 sati po lokalnom vremenu, a sama ceremonija biće emitovana na zvaničnom YouTube kanalu HIPO Olimpijade.